Sonja Danović, Jahorina. 3. i 4. maja ovde na Jahorini održat će se ekonomski forum pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Srpske. Šta nas to čeka u naredna 2 dana, reći će nam predsjednik organizacionog odbora, gospodin Saša Grabovac. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Pa evo, organizujemo 3. puta Jahorina ekonomski forum. Ovaj puta mislim da smo uradili dosta poboljšanja i nadam se da će ta poboljšanja naši učesnici svakako vidjeti. Ona su došla prije svega uslijed aktivne saradnje Saveza ekonomista Srbije i ovim putem im se zahvaljujemo. Oni su oficijalni partner ovog foruma. Nesebično su podijelili znanja sa nama i sve ono, pošto oni dugo organizuju ovakve skupove. Mnoge njihove savjete mi smo važili i mislim da će to ovaj skup učiniti puno boljim nego što su bila prethodna 2. Od nekih važnijih lica koji će, odnosno osoba koji će otvoriti forum i biti cijelo vrijeme na forumu jeste, osim gospodina predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine gospodina Dragana Čovića. Tu će biti i naša premijerka gospođa Željka Cvijanović. Osobito nam je drago da će prisustvovati i premijerka Srbije gospođa Ana Brnabić sa nekoliko ministara, državnih sekretara, što će sigurno našim sesijama dati jedan novi kvalitet i da će sigurno će ti paneli biti zanimljiviji. Neki od novina su i neki novi formati sesija. Jedna od njih jeste i live intervju sa šefom misije MMF-a u Bosni i Hercegovini, gospodinom Ilahijem. Znači, u plenarnom dijelu imat ćemo taj nekakav live intervju u trajanju od pola sata, gdje će novinar Reutersa postavljati neka pitanja. Mislim da će to biti zanimljivo svim učesnicima. Imaćemo centralni panel 2 premijerke. To će sigurno izazvati veliku pažnju svih učesnika. Uvažili smo i nekakve primjedbe naših učesnika tokom prošla 2 foruma. Oni su se odnosili na eventualno kratkoću samih panela, zato što nije ostajalo dovoljno vremena za postavljanje pitanja, uzimanje nekog aktivnijeg učešća u raspravi. Ovaj puta smo to uvažili, produžili smo trajanje većine panela na 1,5 sata, tako da se nadam da ćemo ovaj puta imati priliku da ovaj forum zasluži svoje ime u pravom smislu te riječi, na način da će i svi učesnici koji budu ne samo zvanični učesnici programa, nego i svi oni koji budu naši gosti koji budu došli na forum moći iznijeti svoja pitanja, moći iznijeti neka svoja mišljenja, a sve u cilju da dođemo do kvalitetnijih prijedloga nekih rješenja koji će kasnije donosioci odluka kako u javnom sektoru, tako i u privatnim kompanijama moći uzeti i primijeniti u svojim planovima i na neki način unaprijediti svoje poslovanje. Upravo da kažemo, forum i jeste za cilj da se razmijene iskustva. Glavna tema je regionalna saradnja. Ono na čemu Evropska unija insistira na zemljama Zapadnog Balkana, regionalni razvoj, regionalna ekonomija. Da li za cilj ekonomski forum upravo ima taj da razvijemo ekonomsku saradnju sa zemljama u okruženju? Pa naravno, i sam naziv foruma govori tome u prilog. Konkretan povod da uzmemo baš tu temu i da je malo detaljnije obradimo jesu relativno skorašnje inicijative predsjednika Vučića, predsjednika Republike Srbije gospodina Vučića, a vezane za stvaranje eventualno neke carinske unije. MMF je izradio jednu analizu kojom je ukazao da bi izgradnjom zajedničkih infrastrukturnih projekata u regionu došlo do značajnog povećanja BDP-a u svim tim zemljama, tako da postoji trenutno aktualizovano naše pitanje i kroz ovu strategiju Evropske unije za Zapadni Balkan. Znači, apostrofiranje ekonomske saradnje u svim oblicima je sigurno nešto što međunarodna zajednica forsira i na taj način želi da nas bolje pripremi za eventualni ulazak u Evropsku uniju koji se nadamo da će se jednom desiti. Bez obzira na to, naša tržišta zajedno su sva mala, imamo zajedničke probleme, stvaranjem nekakvih zajedničkih projekata
od onih privrednih u smislu da se prave nekakvi zajednički proizvodi gdje bi se dio proizvoda mogao proizvoditi u jednoj zemlji, dio proizvoda u drugoj i na taj način ostvariti jednu sinergiju i mogućnost da možemo biti konkurentniji na svjetskom tržištu, jer sami po sebi, nažalost, nemamo dovoljan nivo ni tehnološke razvijenosti, produktivnosti i svega onoga što nam na svjetskoj sceni, znači konkurencija je nemilosrdna, velika i mi sami pojedinačno jako teško možemo da se nosimo s tim problemima. Forum jeste mjesto gdje očekujemo neke konkretne inicijative, da li bi i do kakvih vrsta projekata tog tipa moglo doći. Na političarima je naravno da stvore političke preduslove, da uslade zakone, procedure, da imamo što manje čekanja robe na našim graničnim prelazima. Ima puno stvari koje političari definitivno mogu i trebaju da rade, a privrednici već pronalaze načine kako da sarađuju i tamo gdje je zajednički interes da naprave nekakve poslovne zajedničke poduhvate i toga imamo u praksi. Koliko učesnika 2018. na forumu ćete ugostiti? Mi očekujemo ove godine oko 400 aktivnih učesnika. Tu podrazumijevam i učesnike oficijalne, znači oni paneliste, uvodničare, moderatore i tako dalje. Pored tog su učesnici koji su došli ovdje da slušaju sve i kažem i kroz nekakav u kasnijem toku tih sesija naravno mogu i aktivno da postavljaju pitanja. Mi smo došli u situaciju da imat ćemo iduće godine logistički problem, pošto svake godine imamo sve više učesnika, sala u hotelu Terman gdje održavamo naš forum postaje mala, znači za iduću godinu ako ovako nastavi ovaj rast, ja se nadam da hoće, morat ćemo da rješavamo i tu situaciju kako i na koji način ima vremena o tome. Samo da nam se ovaj forum završi uspješno, ja se nadam da hoće, pošto su svi preduslovi, sve smo pripreme preduzeli na vrijeme, sve ide onako kako treba, tako da očekujem da i ovaj forum bude uspješniji od prethodna dva foruma. Turizam svakako nezaobilazna tema, upravo Jahorina, prezentacija i Jahorine. Na prošlom i pretprošlom forumu upravo se i razgovaralo kako unaprijediti turizam i rad Olimpijskog centra. Uspjelo se jer su vaši savjeti urodili plodom. Pa evo, ja ne bih smio da budem baš toliko pretenčan pa da kažem da su, ali sigurno velik broj zaključaka koji su izneseni na sesijama koje su vođene povodom turizma na prethodna dva ekonomska foruma su realizovana i rezultat imamo ove godine. Evo, na neki način i malo smo imali sreće, poslužio nas je i snijeg, međutim veliki dio rezultata sigurno potiče iz preduzetih mjera vezanih za osnježavanje, vertikalni transport, uređenje staza i ono na čemu sigurno mora dalje da se radi jeste ta vanpansionska potrošnja i uopšte mogućnosti da turisti imaju i neke druge vidove zabave i relaksacije. Jahorina ekonomski forum, mjesto zbog čega smo izabrali, zbog čega smo mu dali uopšte takvo ime, sigurno jeste bilo jedan naš konkretan doprinos da promovišemo kongresni turizam na Jahorini, jer to je sigurno jedna vrlo profitabilna vrsta turizma. Mnogi ljudi koji dođu na naš forum kasnije se vraćaju, organizuju neke svoje skupove, tako da ovaj forum ima vrlo konkretan utjecaj i na poboljšanje prometa i tako da kažem. Jahorine, što nam je jako drago i što nam je između ostalog i bio jedan od ciljeva. Gospodine Grabovac, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama i vašim gledalcima. Bio je to Saša Grabovac, predsjednik organizacionog odbora Jahorina ekonomski forum 2018.